Poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Vranjska Plus. Moje ime je Svetlana Stamenković, a ovo su najvažnije vesti koje su obeležile današnji dan. Prema rečima Dragana Stevanovića, državnog sekretara u Ministarstvu privrede, Srbija postaje dobro mesto za investitore. Predstavljeni najnoviji modeli nameštaja kompanije Simpo. Veliko interesovanje na sajmu zapošljavanja u Vranju. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke iz Vranja organizovao akciju besplatnih stomatoloških pregleda u opštini Trgovište. Komunalna policija grada Vranja organizuje akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera. Vranje je domaćin međunarodne izložbe pasa svih rasa CACIP 2018. Pretežno sunčano i toplije uz lokalni razvoj oblačnosti, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Srpska privreda je već treću godinu za redom pozitivno poslovala, saopštila je Agencija za privredne registre na osnovu finansijskih izveštaja preduzeća za prošlu godinu. Uz povećanje dobiti i smanjenje gubitaka ostvaren je finansijski plus od 437 milijardi dinara. Fond za razvoj Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede sprovodi različite programe finansijske podrške, a efekti su vidljivi pre svega u malim i srednjim preduzećima i početnicima u biznisu. Dobri rezultati ostvareni su i u velikim preduzećima, a Srbija postaje dobro mesto za investitore. U posljednje dve vlade, koliko se sprovodi ovaj program, za četiri godine oko 1.700.000.000 dinara bespovratne pomoći je prošlo kroz ovaj program i ukupno angažovano 8 milijardi dinara u investiciji. I za taj isti period 10.800 ili 600 novih radnih mesta otvoreno u ovom sektoru. I zato je jako važno da se ovde evidentira rast u ovom sektoru, jer mere kojima se bavimo i koje podržavamo pokazuje se da daju efekte i da imaju rezultate. Ono na što bi ovde skrenuo pažnju svima, mislim da privreda čak više i nedovoljno traži podršku i mehanizme koji sve stoje na raspolaganju. Oni koji su ozbiljni, koji su moderni, kojima nije teško da surfuju, da traže i da se interesuju, ti i danas dolaze do sredstava kakvi hoće. Ja poznajem zajedno sa vama tu sa juga Srbije, pa ne znam koliko privrednika koji su toliko stabilni i čvrsti, u životu nisu ušli u banku ili u neku kreditnu instituciju. Ja ih teram. Pa imam si pare, ako imaš pare. Neka ti država finansira banka ili bilo ko čuvaj pare ili ulaži u nešto drugo. Predstavnicima parlamenta privrednika Regionalne privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog okruga, Ministarstva privrede, Fonda za razvoj Republike Srbije, Razvojne agencije, Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza, kao i privrednicima iz regiona, predstavljeni su najnoviji modeli nameštaja kompanije Simpo, koji su pre toga obišli proizvodne hale vranjskog proizvođača i bili na sastanku parlamenta privrednika. To su proizvodi koji imaju više namena, u šta ste mogli, nadam se, da se uverite, da se mnoge garniture iz sedećeg dela pretvaraju u ležajeve, da imamo mehanizme koji se lagano otvaraju na električni pogon, da su modeli urađeni od najkvalitetnije kože, a o dizajnu, o više funkcije, udobnosti, gde su ugrađene najbolje, najelastičnije pene, nadam se da ste se sami uverili prilikom boravka za ovih pola sata. Inače, Simpo danas, posle krize koju imao 2014. godine, broji u matičnoj firmi 1674 zaposlenih, a ukupno sa povezanim društvima 2484 zaposlena radnika. U organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Vranje i grada Vranja održan je prvi ovogodišnji sajam zapošljavanja kao jedna od mera aktivne politike zapošljavanja. Učešće na današnjem sajmu uzelo je 22 poslodavaca sa područja Vranja iz oblasti tekstilstva, obućarstva, drveno-prerađivačke, mašinske, prehrambene i prerađivačke industrije, elektroindustrije i oblasti osiguranja. Ukupno je ponuđeno preko 250 slobodnih radnih mesta.
interesovanje je veliko, kao što možete videti. Uglavnom, svi traže radno mesto u proizvodnji konditorskih proizvoda Moreti, jer ljudi su čuli da se tu češće primaju radnici. Međutim, ovog puta primamo, kao što sam rekla, vozača C kategorije, inženjera zaštite bilja, radnike u proizvodnji imamo za sada. Ono što je za nas interesantno prema onim profilima zanimanja koje smo mi prema našim potrebama definisali, vrlo malo ljudi ima sa tom strukom, sa tim profilom, što je po meni izuzetno alarmantno što nema mladih. Dakle, možda je jedna od potreba da se malo temeljnije razmisli u smislu dualnog obrazovanja. Mi pravimo za kompjuterizovan rad na kompjuterizovanim u stvari mašinama, stolare i obične stolare za rad tako u proizvodnji na terenu i to. Interesovanje je jako veliko. Mi inače i sarađujemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje zadnje 4 godine vrlo, vrlo intenzivno. Kroz tu saradnju smo bili u prilici do sada da preko 50 ljudi imamo u našem proizvodnom okruženju. Veliki broj njih je zadovoljio obostrane kriterijume i mi njihovi i oni naši, tako da su deo našeg kolektiva. U toku 2017. godine realizacijom nacionalnog i lokalnog akcionog plana zapošljavanja i saradnjom sa lokalnom samoupravom kroz razne mere i programe angažovano je preko 250 lica. Za te namene izdvojeno je skoro 42 miliona dinara, od toga 12 miliona dinara predstavljaju sredstva budžeta grada Vranja. Istakao je dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja. Grad Vranje zajedno sa Nacionalnom službom i filijalom u Vranju zajedno organizuje sajam zapošljavanja i to je jedan vid proaktivne politike koju mi sprovodimo kao grad da smanjimo broj nezaposlenih. Mogu vam reći novi podatak iz marta meseca, dakle da na Nacionalnoj službi za zapošljavanje je trenutno najmanji broj, a to je 6581 radnik, što je znatno smanjenje u odnosu na primjer 2017. godinu. Isto tako imamo i novi podatak da je i veći broj novih privrednih društava otvoren na kraju 2017. godine. Sve to govori da mi želimo zaista da aktiviramo i da motivišemo ljude, ne samo da čekaju posao, već i da aktivno učestvuju u traženju posla. U ovom konkretnom slučaju sada na ovom sajmu zapošljavanja je 22 poslodavaca za 250 radna mesta. U ovoj godini iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje izdvojeno 3,65 milijarde dinara za realizaciju aktivnih mera zapošljavanja, kao i 550 miliona dinara za podsticanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom, istakao je Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje. Aktuelni su svi naši javni pozivi, imamo najveći obim sredstava u posljednjih 5 godina kada je u pitanju, da kažem, budžet Nacionalne službe za zapošljavanje. Prilika je svakako da iskažemo i zahvalnost gradu Vranju na dugogodišnjoj podršci kroz lokalne akcione planove zapošljavanja. Evo i ove godine su u svom budžetu izdvojili 12 miliona dinara za lokalne planove zapošljavanja. Svakako da ćemo uskoro i mi iz Nacionalne službe i iz Ministarstva rada odgovoriti sa našim, da kažem, procentom za sufinansiranje. I to je nešto što može zaista da garantuje s jedne strane da stvaramo povoljnu klimu u svim lokalnim samoupravama, s druge strane da dajemo subvencije i podsticaje poslodavcima, a krajnji cilj jeste da se broj nezaposlenih lica i dalje smanjuje, da ljudi mogu da lako dođu do posla, ali ne samo da lako dođu do jednog posla, nego i da biraju poslove i na taj način postiču konkurentnost i jednu, da kažem, kvalitetnu utakmicu među poslodavcima, da prave radnike i pravu radnu snagu kvalitetno i nagrađuju malo većim zaradama. Na štandu Nacionalne službe svi zainteresovani mogli su da dobiju informacije o aktualnim programima i projektima Nacionalne službe za zapošljavanje i njenih partnera za podsticanje zapošljavanje. Također, nezaposleni su bili u prilici da uspostave direktan kontakt sa poslodavcima, predstave im se i predaju im svoju radnu biografiju. Filijala Vranje sarađuje sa skoro svim privrednim subjektima i javnim institucijama prisutnim u gradu i Pčinjskom okrugu. Efekat sajma se meri u periodu od 6 meseci. Ono što je specifičnost u zadnjih nekoliko godina, to je da veliki procenat lica koji se bude prijavili danas ovdje na sajmu, da će naći svoje zapošljenje kod tih istih poslodavaca. Taj procenat se teoretski kreće negde oko 30%, međutim, kažem, u zadnjih nekoliko godina on je porastao na 70-80%, što dovoljno govori o efektu sajma koja je jedna od meri
aktivne politike zapošljavanja koju sprovodi Nacionalna služba zapošljavanja pored ostalih mera. Ova sajamska manifestacija predstavlja susret između poslodavaca i nezaposlenih lica koji su u potrazi za poslom, a ujedno i mogućnost da poslodavci iskažu svoje kadrovske potrebe. Na osnovu neposrednog saznanja o povređivanju učenika petog razreda, gradska prosvetna inspekcija izvršila je vanredni inspekcijski nadzor u osnovnoj školi Branko Radičević u Vranju 26. aprila. Na osnovu utvrđenog činjeničnog stanja školi će biti naložene mere da pedagoško-psihološka služba u saradnji sa roditeljima i učenicima škole organizuje radionice vršnjačke medijacije, odgovornosti učenika i posljedicama unošenja u školu, oružja, pirotehničkih sredstava ili drugih predmeta koji mogu da ugroze ili povrede samog učenika ili drugo lice. Naloženo je da tim za zaštitu učenika od diskriminacije, nasilja, zlostavljanja preispita ostvarivanje programa i plana rada tima, izvršavanje preventivnih mera u pogledu potencijalnog telesnog povređivanja učenika, a sve u svrhu unapređivanja primjene preventivnih aktivnosti u odgovornosti na diskriminaciju, nasilje i zanemirivanje učenika i da se upodobi dnevna artikulacija obaveza radnog vremena nastavnika i učenika sa redovnim i ostalim vaspitno-obrazovnim aktivnostima. Odeljenje komunalne policije grada Vranja u ponedeljak 30. aprila organizovaće akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera u koju bi trebalo da se uključe predstavnici nadležnih državnih službi, javnih preduzeća, udruženja i učenici škola. U akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera biće uključeni predstavnici nadležnih državnih službi, javni preduzeća, udruženja i učenici. Po rečima Ivice Taškovića, načelnika komunalne policije, akcija počinje u 10 sati, a pored Aleksandrovačkog jezera radit će se na uređenju izletišta Ćoška. Akciju smo nazvali Čuvajmo naša izletišta. Naime, cilj je da Aleksandrovačko jezero čistimo pre predstojećih prvomajskih praznika, a onda će naše patrole 1. i 2. maja izletnicima na Aleksandrovačkom i na izletištu Ćoška deliti one crne vreće svim prisutnim izletnicima kako bi posle završetka izleta sakupili sav komunalni otpad koji ostaje za njima i odložili na stranu. Ovom akcijom želimo da podignemo ekološku svest građana, istakao je Tašković. Dosadašnje naše iskustvo je pokazalo da građani Vranja ostavljaju u većini slučajeva đubri za sebe. Tako da želimo ovim putem malo da skrenemo pažnju i da podignemo ekološku svest naših sugrađana. Apelujemo na sve da čuvaju izletišta, što je i slogan akcije koju organizujemo, naglasio je Tašković. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju u saradnji sa nevladinom organizacijom iz Ciriha organizovao je akciju besplatnih stomatoloških pregleda i popravke zuba za sve socijalno ugrožene porodice sa teritorije opštine Trgovište. Na poziv direktorke Centra za socijalni rad opštine Trgovište Milene Kostić-Nedeljković nastavljena je akcija koju sprovodi Nenad Milojević, predsjednik Saveta za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju i nevladina organizacija Border Free. Jedan nastavak akcije besplatno popravka i pregleda zuba u saradnji sa nevladinom organizacijom Border Free. Ovo je jedna od nizu akcije koje sprovodimo na celoj teritoriji Srbije. Prvi put radili smo u Vranju, u Vranjskoj banji, u Kruševcu, sledeće nedelje smo u Trsteniku i planiramo da obiđemo celu Srbiju, sve preglede da uradimo skoro u svim gradovima. To će biti ove godine akcija. Akciju je podržao i gradski većnik za zdravstvo dr. Miroljub Stanković. Suština same ove priče i suština svih ovih vakvih akcija ide pod pokroviteljstvom Saveta za socijalna pitanja i gospodina Nenada Milojevića, koji je predsednik tog saveta. Ovo je Nenadu možda preko 2500 akcija, dakle u celoj Srbiji. Sve čestitke Nenadu Milojeviću, Savetu za socijalna pitanja Vranje. Vranje je dakle jedno od retkih gradova u Srbiji, ako ne i jedini grad u Srbiji, koji jednostavno i mnogim drugim gradovima u Srbiji pomaže. Dakle, ovo je nešto lepo što se ovde dešava u okviru udruženja Border Free Srbija.
tu je i doktorka Aleksandra koja radi za to udruženje i koja svojom nesebičnom angažovanošću je mnogo pacijenata pregledala. Zadovoljstvo je da u Trgovištu imamo ovakvu vrstu humanitarne akcije, istakla je Milena Kostić-Nedeljković, direktorka Centra za socijalni rad opštine Trgovište. Imamo dosta korisnika Centra za socijalni rad kojima bi značio taj besplatni pregled i popravka. Ovom prilikom bi se zahvalila predsjedniku Nenadu Milojeviću, predsjedniku Saveta za socijalna pitanja u Vranju, koji je organizovao i jednostavno pomogao opštini Trgovište da korisnici imaju besplatnu popravku i pregled zuba. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke iz Vranja bavi se humanitarnim radom i nastavit će sa svojim aktivnostima i u buduće. Saobraćajna policija počela je od danas da kažnjava vozače na osnovu merenja srednje brzine na autoputu na svim naplatnim rampama. Saobraćajna policija počeće da kažnjava sve koji makar i za 1 km prekorače dozvoljenih 120 km na čas. Kamere javnog preduzeća Puteva Srbije instalirane su na svim za to predviđenim mestima, a brzina će se meriti na osnovu vremena prelaska od jedne do druge naplatne rampe. Vozače novi propisi nisu mnogo iznenadili. Kažu da je sve u funkciji bezbednosti saobraćaja i da nemaju ništa protiv. To ja kamion vozim, to se mene ne tiče. Trebalo to da damo. Zbog nesvesnog vozača, nađu nam mnogo, nažalost, trebalo to da damo. Pa okej, nema šta. Žalit ćemo se. Međutim, ima i onih koji misle da novi propisi nisu baš dobro usklađeni. Ali doći će i ta vozila što se kupuje malo jača, šta će mu kad ne sme više od 120? To će da napravi da može firme da stanu. Šta će mu taj auto koji vozi 240? Vozače koji voze brže nego što je dozvoljeno čekaju kazne. Za vožnju brzinom od 120 do 140 km na sat kazna je od 3000 dinara. Dok se vožnja od 141 do 150 km na sat kažnjava sa 5000 dinara. Za vožnju bržu od 221 km na sat novčane kazne nema, ali je predviđena zatvorska kazna u trajanju od 30 do 60 dana uz 15 negativnih poena i oduzimanje dozvole na period od 9 do 12 meseci. Novim propisima tačno je predviđeno vreme za koje se može preći određena deonica. Naprimjer, na deonici puta Subotica-Niš dugo je 423 km, dozvoljeno vreme prelaska je 3 sata i 31 minut, dok se od Beograda do Niša ne sme stići brže za 1 sat i 58 minuta. Sve je spremno za 9. međunarodnu izložbu pasa svih rasa CACIB 2018. koja će biti organizovana 1. maja u Gradskom parku u Vranju, rekao je Mića Mladenović iz Kinološkog društva Švrće u emisiji U centru pažnje na televiziji Vranjska plus. Svi izlagači koje smo najavili iz preko 20 evropskih država dolaze izlagači iz Indije i sa Tajlanda, imamo prijavljene pse i bit će zaista preko 100 prijavljenih rasa. Ove godine i druga specijalizovana izložba za nemačke boksere, bit će veći broj pasa nego što je to bilo prošle godine. Prošle godine je bilo 27 nemačkih boksera, ove godine će biti 34 i definitivno će to biti rasa sa najvećim brojem predstavnika. Jako je dobra stvar što smo uspjeli da napravimo jedan dogovor i saradnju i kompromis sa Kinološkim savezom Makedonije, tako da već četvrtu godinu zajedno mi kao Kinološko društvo sa njihovim savezom zajedno vezujemo te izložbe, iako u okruženju imate u ovih desetak dana veliki broj međunarodnih izložbi. Što je jako teško da prikupite veliki broj pasa, evo reći ću vam podatak da Stara Pazova ima manje broj prijavljenih pasa nego što ima Vranje, iako je geografski položaj tog grada daleko, daleko bolji, već je bliže toj srednjoj Evropi, blizu Beograda, Novog Sada, ali eto, smatram da smo uspjeli da ove godine privučemo one prave izlagače sa kvalitetnim psima i sam podatak da iz preko 20 evropskih zemalja dolaze odgajivači vlasnici pasa, dovoljno govori o svemu. Vranje je po prvi put od strane Međunarodne kinološke federacije u Briselu dobilo dve godine napred organizaciju, naravno pod uslovom da ispunimo sve ono što je neophodno. Za nas je to stvarno privilegije jer u Evropi velike međunarodne izložbe pasa se organizuju u velikim gradovima, naravno to traži mnogo novce i nama je peto čast da možemo da budemo u grupi gradova kao što su Milano, Rim, Minhen, Barcelona, Madrid, Pariz i da Vranje ima međunarodnu izložbu pasa u tom nivou.
pretežno sunčano i toplije uz lokalni razvoj oblačnosti, najniža temperatura od 9 do 14, najviša dnevna od 26 do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, na kraju dnevnika podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti. Prema rečima Dragana Stevanovića, državnog sekretara u Ministarstvu privrede, Srbija postaje dobro mesto za investitore. Predstavljeni najnoviji modeli nameštaja kompanije Simpo. Veliko interesovanje na sajmu zapošljavanja u Vranju. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke iz Vranja organizovao akciju besplatnih stomatoloških pregleda u opštini Trgovište. Komunalna policija grada Vranja organizuje akciju čišćenja Aleksandrovačkog jezera. Vranje je domaćin međunarodne izložbe pasa svih rasa CACIP 2018. Pretežno sunčano i toplije uz lokalni razvoj oblačnosti, najviša dnevna temperatura do 29 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik televizije Vranjska Plus. Hvala na pažnji i ostanite uz naš kanal.